Danas smo tu sa jednom, da kažemo, gorućom temom vezano za bezbednost djece. To je pravilna upotreba dečijih autosjedišta. Dešava se često da roditelji imaju sjedišta, ali da ga pravilno ne koriste. Zato naglašavamo pouka. Nije ovo samo dodjela sjedišta, nego prije svega akcenat na pouci. Zašto? Ako pogledamo na stradalu djecu, pod nastradalom djecom smatramo da su djecu koja su pretrpala neke povrede i poginu djecu. U savršenju ne znamo. Kada posmatramo proteklih 5 godina, imamo oko 7600 nastradale djece. Taj broj je u padu, ali je nažalost još uvijek mnogo veći nego što bi to, što je uopšte prihvatljivo. Ako posmatramo tešku povrijeđenu djecu, zašto naglašavamo tešku povrijeđenu djecu? Problematika saobraćajnih nezgoda je takva da imate saobraćajne nezgode na 140 gdje nije poginuo niko. Bude teško povrijeđeni, bude teških povreda, ali svi poživi. Dok imate sa druge strane i nezgode u kojima pri 30 km čas neko poginuo. Znači jako je specifična oblast i svako ovo teško povrijeđeno dijete neka sitnica dijelila od toga da bude u ovoj statistici poginule djece. Znači, ovo je broj koji nam najviše govori o tome kako je zapravo stanje bezbednosti djece u saobraćaju. Idemo dalje. Znači, to je ukupno 1000 djece teško povrijeđeno u proteklih 5 godina. To su jako često i vrlo teške povrede, amputacije i ostalo. Znači, zamislite život tog djeteta koje je sa 5 godina ostalo bez ruke, bez noge, bez... Znači, invaliditet za cijeli život. Ako posmatramo poginulu djecu, tu imamo malo pad, pa opet, kad mislimo, aha, krenulo je pada, uradili smo nešto, opustimo se i ponovo se desi da imamo povećan broj poginulu djece. 65 za 5 godina, poražavajući, znači tu posmatram djecu od 0 do 15 godina. Ako posmatramo samu vremensku raspodjelu, ovdje je teško povijest, teško povrijeđenje djece. Kad se djece najčešće teško povrijeđuju u saobraćajnim nezgodama? Svi mislimo, aha, srednja, početak škole, kreću u školu, djece. Ne, tada smo svi fokusirani, aha, krenula je škola, pazimo, tu su djece, svi su rekli, pazi kad ideš u školu, vodi računa, oni su tu, koncentrisani, sve. Ne, najviše nezgoda se dešava u julu i u augustu, nezgoda se teško povrijeđuju u djecu. Ako posmatramo poginulu djecu, evo vidimo ovdje, znači julu, imamo 147 teško povrijeđene djece u saobraćajnim nezgodama. Ako posmatramo poginulu djecu, vidimo u oktobru, najniži broj. Znači, oni su već krenuli u školu, već su se, da kažemo, navikli na saobraćaj, na te uslove koji su njima do škole i nazad. Ali kad pogledamo august, kada su sa roditeljima, kada roditelj vodi računa o njima, oni najviše stradaju, kao što djeca najviše stradaju kada roditelj vodi računa. Odlazak na odmor, ali u saobraćaju. Svi idu na odmor, da. Šta bi bio glavni razlog? Ja bih rekao nedostatak svijesti. Roditelji nemaju izgrađenu svijest o tome šta može da se desi i koje su posljedice saobraćaja nezgode po to djetetu, roditelje, po cijelu njihovu okolinu. To su stvari koje uništavaju cijelu porodicu.